Kijev je tokom referenduma usaglašavao napade iz višecevnih raketnih bacača HIMARS na teritoriju Donbasa, Zaporoške i Hersonske oblasti. S američkom vojnom komandom izjavila je portparolka Ministarstva odbrane Rusije Marija Zaharova. Kijevski režim je upotrebljavao američke višecevne raketne sisteme HIMARS koji su isporučeni Ukrajini, a izbor ciljeva oružane snage Ukrajine su usaglašavale s američkom vojskom, odnosno američkom vojnom komandom, rekla je Zaharova novinarima. Ona je dodala da su, sudeći prema svemu, predstavnici američke vojne komande na sebe preuzeli realno upravljanje sistemima HIMARS. Prema njenim rečima, Vašington je praktično postao strana u sukobu u Ukrajini. Vašington je ponovo pokazao koliko je izgubio vezu sa stvarnošću, postavši praktično učesnik u sukobu. Novi dokaz za to je postizanje preliminarnog dogovora ovih dana u Kongresu Sjedinjenih Država o dodeljivanju novog paketa pomoći kijevskom režimu u vrednosti od gotovo 12 milijardi dolara.